Nakon što su zbog neslaganja sa načelnikom četiri odbornika DNS-a napustila skupštinsku većinu u Ljubinju, opštinski odbor te stranke pokrenuo je inicijativu za isključenje iz DNS-a načelnika opštine Darka Krunića i njegovog zamjenika. Od početka novembra zvanično lokalna skupština nema verifikovanu većinu. Ipak prije 15 dana uz glasove opozicije usvojene su odluke o budžetu. Odbornici DNS-a optužuju načelnika i partijskog kolegu za nepoštovanje stranačke discipline, sukoba sa svojim odbornicima i nesaradnje sa koalicijonim partnerima. Kada su s pomoći opozicijonih odbornika na posljednoj sjednici izglasali rebalans i nacrt budžeta, DNS-ovi su predstavili Tabak i predsjedništvu DNS-a poslali zahtjev za isključenje iz stranke. Pa mislim da bi bilo sve ostalo pogrešno i mislim da bi se daljnom saradnjom sa načelnikom samo nastavila agonija Demokratskog narodnog saveza u Ljubinju. Najavljeno isključivanje iz stranke Krunić je dočekao pomirljivo. Ja ću se povinati svakoj odluci stranke. Ja ne želim da napustim DNS, jer DNS je opcija koju ja pripadam. Hoće li Krunić zadržati partijsku knjižicu, odlučivaće predsjedništvo DNS-a na prvoj narednoj sjednici. Kao predsjedništvo, znači, raspravljat ćemo o njegovom isključenju iz stranke. Normalno, kad se isključi stranke, logično je da više nema našu podršku. Iskra razdora izbila je u avgustu kada nije usvojen rebalans budžeta, a ključni načelnikov grijeh tvrde iz ljubinskog DNS-a jeste odustajanje od kapitalnog projekta, asfaltiranje ulica u naselju Vinogradi. Kreditno zaduženje je izglasano, od toga se odustalo. Za sada barem, oni tako kažu, projektna dokumentacija urađena. Pošto je rad opštine bio, skupštine bio blokiran neki 3 mjeseca, nismo mogli da uđemo u proces uzimanja kredita, da raspisivamo tender. Taj kredit smo planirali sredstva za sljedeću godinu. Rebalans za 2017. i nacrt budžeta za 2018. usvojeni su na posljednjoj sjednici uz pomoć opozicionih glasova predvođenih SDS-om. Zvanične skupštinske većine nema. Mi te potpise nismo dobili, za mene skupštinska većina ne postoji. Nikakvih slavljavanja nije bilo, ljudi se jednostavno sjeli i donijeli su takvu odluku da hoće da pomognu da se opština Ljubinje nastavi da dalje normalno funkcioniše. Krunić je potvrdio da ne razmišlja o ostavci. S obzirom na to da su sve kombinatorike otvorene, nije izvjesno mogu li se i na koji način kockice ljubinskog političkog mozaika poslužiti.